Uvaženi gledaoci, pratite Vesti Srpske televizije. Sjednica glavnog odbora Demokratske partije socijalista na kojoj će biti određen kandidat za predsjednika Crne Gore biće održana nakon novogodišnjih i božićnih praznika, saznaje Pobjeda. Više izvora tog lista iz te partije saopštilo da nema potrebe da se žuri sa odabirom kandidata za predsjedničke izbore. Predsjednici polovine opštinskih odbora i bivša poslanica Snežana Jonica zatražili su od statutarne komisije SMP-a da poništi odluke glavnog odbora koji je na predlog predsjednika Vladimira Jokovića izabrao potpredsjednike i izvršni odbor glavnog odbora ove partije. Izmjenama zakona izbor odbornika i poslanika, koja je radna grupa za primjenu OEPS-ovih preporuka procesuirala Skupštine, predlaže se da jedan od tri kandidata na izbornim listama bude žena. Predsjednik radne grupe Marta Šćepanović je rekla da je ta OEPS-ova preporuka bila upućena političkim partijama, ali da je radna grupa otišla korak dalje i takvu sugestiju zakonski definisala. Suđenje optuženima za pokušaj takozvanog terorizma na dan izbora nastavlja se u Podgoričkom višem sudu. Podsjećamo, prošle sedmice ročište je odloženo zbog bolesti okrivljenog Srboljuba Đorđevića. Nije bila prisutna ni optužena Branka Milić, zbog čega je sudija Sužana Mugoša tražila da se Milić na današnji pretres prinudno dovede. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da je njegov odgovor na temu sedenja na dvije stolice da će Srbija voditi svoju politiku na način da prati sopstvene interese, a ne bilo koje druge strane sile, ni Amerike, ni Rusije, ni Evropske unije, niti bilo koga drugog. Vučić je tako prokomentarisao novu izjavu američkog zvaničnika Hoytija Ija i dodao: "Na sve to imam prost odgovor. Amerikanci su naši prijatelji, svi su oni naši prijatelji, ali zemlju vodimo u skladu sa svojim interesima." Srpski predsjednik je naveo da se država vodi riječima Stojana Novakovića u pismu iz 1900. godine, ondašnjem predsjedniku vlade: "Volio bih da su Srbi više Srbi." Kosovski predsjednik Hašim Tači je izjavio da su mu ambasadori zapadnoevropskih zemalja tražili objašnjenje povodom inicijative za ukidanje specijalnog suda za ratne zločine OVK i da im je on rekao da ne može da obuzda volju poslanika. "Vrlo jasno sam kazao da ne mogu da obuzdam volju poslanika. Ako oni misle da je to pravedno, to je njihova odluka, ne moja", rekao je Tači. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je naveo da je najveći uspjeh u 2017. godini uspostavljanje mehanizma koordinacije kojim se Republika Srpska oduprijela, kako kaže, centralizaciji Bosne i Hercegovine, koju su pokušali da sprovedu Bošnjaci uz pomoć stranaca. Istakao je da je otpor kojim su institucije srpske odgovorile na pokušaj devastiranja njenih nadležnosti od strane određenih struktura u Sarajevu i međunarodnih faktora najvažniji politički uspjeh Republike Srpske. Ruski predsjednik Vladimir Putin je izjavio da bi ruske vlasti trebalo da pomno prate aktivnosti nekih kompanija na društvenim medijima u toku predsjedničke kampanje u Rusiji iduće godine i da procijene razmjere njihovog miješanja u unutrašnju politiku. Danas u Crnoj Gori oblačno, a u toku noći se očekuje mjestimično kiša. Kako je saopšteno iz Zavoda za hidrometeorologiju, više padavina u jugoistočnim i istočnim predjelima, na krajnjem sjeveru uglavnom suvo. Vjetar će u sjevernim predjelima i na primorju biti umjeren do jak, južni i jugoistočni. Maksimalna temperatura za danas do 14 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji uz podsjećanje da više informacija možete pročitati na našem portalu srpskenovine.cg.com. Ugodan dan.